Daljima. Poslanici Evropskog parlamenta pokrenuli su predlog za donošenje rezolucije o Pandorinim papirima i pozivaju vlasti država da sprovedu odgovarajuće istrage. Dodaju da su svi političari pomenuti u ovoj istrazi navodno povezani sa offshore kompanijama u više zemalja. Podsjetimo, specijalno državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom tvrdnji Mansa da su aktuelni predsjednik države Milo Đukanović i njegov sin Blažo 2012. godine sklopili tajne ugovore o upravljanju njihovom imovinom, skrivajući se iza komplikovane mreže povezanih kompanija iz Velike Britanije, Švajcarske, Britanskih djevičanskih ostrva, Paname i Gibraltara. Žalimo zbog činjenice da su se brojni političari, uključujući i donosioce odluka na visokom EU nivou, našli u Pandorinim papirima i pozivamo vlasti uključenih država članica da sprovedu odgovarajuće istrage o mogućim prekršajima. Posebno žalimo zbog činjenice da su sa Pandorinim papirima povezani političari poput Andreja Babiša, premijera Češke i Nikosa Anastasijadesa, predsjednika Kipra, koji su u Evropskom savjetu, također Vopkea Hoekstru, ministra financija Holandije, Ilhama Alijeva, predsjednika Azerbejdžana, bivšeg britanskog premijera Tonija Blaira, Mila Đukanovića, predsjednika Crne Gore i bivšeg malteškog ministra i bivšeg povjerenika Evropske unije, Johna Dalija.